Prema broju privremeno rođene djece između 184 zemlje u svijetu, Bosna i Hercegovina je na 130. mjestu. Tuzla je sa brojem beba rođenih prije 37. sedmice trudnoće na evropskom prosjeku s procentom od 7,6 do 7,9%. Mi smo posljednjih godina napravili ogromne napretke u toj oblasti. Znači, ranije dijete koje je rođeno ispod 1000 grama je imalo 99% šanse da završi se loše, dok je danas taj omjer promijenjen u potpunosti. Znači, gotovo da ostaju nam u životu 99%. Znači, definitivno sa dobrom opremom, sa dobrim kadrom i sa kvalitetnim lijekovima mi smo uspjeli da dođemo u rangu svjetskih preživljavanja ekstremno nezreli novorođenčadi. I time smo jako ponosni. Posebna pažnja je na praćenju takozvanih patoloških trudnoća kao i sve većeg broja vještačkih oplodnji. Tako se i zahtjevi intenzivne njege svakim danom sve više uvećavaju. Mi svake godine očekujemo da dođe do pada incidencije jer je zaista za zdravstvena zaštita žene na kantonu zadovoljavajuća, dovoljeni broj ginekologa, dobra je antenatalna zaštita. Međutim, mi i dalje imamo neki blagi porast. Porast je iz jednostavnog razloga što se održavaju do kraja, do porođaja i one trudnoće koje ranije nisu uspjele da se održe i svakako vjerovatno i sad razni načini vještačke oplodnje da povećavaju broj prijevremeno rođene djece. Ali mi smo spremni na to, klinički centar je zaista predvidio takvu tendencu porasta i kapacitet intenzivne njege klinike za dječje bolesti sa svojim kadrom i kapacitetima inkubatora, respiratora i ostalog zaista može to zadovoljiti. Sa dobrom opremom i intenzivnim liječenjem moguće je prevenirati do 90% slučajeva mogućeg oštećenja kod prijevremeno rođene bebe. One su u startu već rizične i poslije prvih onih par dana kada se uopšte pitamo hoće li preživjeti, onda se borimo sa tim da sve posljedice tog prijevremenog rođenja i funkcionalne nezrelosti svedemo na minimum. One su podložniji nekim trajnim oštećenjima, ali kažem uz danas savremenu opremu i ta trajna oštećenja su svedena na minimum. Želja svakog profesionalca koji radi sa ovakvom djecom jeste da svako novorođenče ima istu šansu za život, ali i ne da samo preživi, već da im zdravstveno stanje omogući kvalitetan život, zaključuje profesorica Skokić.